Do 2020. godine planirano je zatvaranje svih kolektivnih centara u Bosni i Hercegovini. 151 porodica smještena je u 7 centara, koliko ih je u Republici Srpskoj, dok je na nivou Bosne i Hercegovine 5700 korisnika smješteno u 121 kolektivni centar. Ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica Federacije Bosne i Hercegovine održalo je konferenciju o saradnji institucija u implementaciji procesa povratka kako bi se osnažila koordinacija svih nivoa vlasti i utvrdili planovi za dalje rješavanje pitanja povratka raseljenih lica i obnove stambenih objekata. Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske za realizaciju projekta potpore raseljenim licima i obnovu stambenih objekata na godišnjem nivou izdvaja 8 miliona, dok kreditno zaduženje iznosi 18 miliona evra. Imamo još uvijek negdje oko 150.000 neobnovljenih stambenih jedinica na razini Bosne i Hercegovine, ali ono što želim da svi čuju i zapamte da je oko 300.000 stambenih jedinica na razini Bosne i Hercegovine neobnovljeno. Pomnožite to sa 20-30.000 maraka, dobit ćete velike novce i opravdanost uloženih sredstava.